Povodom višenedeljne krize na severu Kosmeta, generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg kaže da je u stalnom kontaktu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, kao i da je spreman da se sastanu. Pratimo situaciju na severu Kosova, pozivamo obe strane na deeskalaciju i da ne preduzimaju akcije koje bi dovele do pogoršanja situacije, rekao je Stoltenberg. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak pripremio je plan za sprovođenje tri tačke koje vode ka deeskalaciji situacije na severu Kosova, prenala je Gazeta Ekspres. U planu su navedene odgovornosti obe strane i redosled akcija za sprovođenje. Ako sve bude kako treba, mere protiv Kosova bit će ukinute, piše Gazeta. Prvi korak trebalo bi da preduzme Priština, a tiče se povlačenja policije iz zgrada u četiri opštine na severu, dok bi gradonačelnici trebalo privremeno da obavljaju dužnosti van opštinskih zgrada. Predsjednik Alijanse za budućnost Kosova, Ramush Haradinaj, kaže da je Albin Kurti najsmešniji i najštetniji političar u novijoj istoriji Kosova i da će se njegov zamak od papira srušiti onako kako je i izgrađen. Haradinaj je na Facebooku naveo da uzastopni skandali i neispunjavanje datih obećanja čine Kurtija smešnim i štetnim političarem. Skupština Srbije nastavila je raspravu o predlogu za smenu ministra privrede Radeta Baste. Poslanici vladajuće koalicije najavili su da će podržati njegovo razrešenje koje je predložila premijerka Ana Brnabić, ocenjujući da u vladi mora postojati jedinstvo kada je reč o državnoj i nacionalnoj politici. Poslanici stranaka bivšeg režima nastavljaju sa obaranjem rekorda kada je reč o nepojavljivanjima na sednici Skupštine. Na početku današnjeg zasedanja, na kojem se raspravlja o smeni ministra Baste, pojavilo se samo 17 opozicionih poslanika. Pored Marinike Tepić, na početku zasedanja nisu se pojavili ni Miroslav Aleksić, Srđan Milivojević, Radomir Lazović, Nebojša Zelenović. U memorijalnom centru Potočari obeležava se 28. godišnjica stradanja Bošnjaka u julu 1995. godine. Do sada je sahranjena 6721 žrtva. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Josep Borelj, i komesar za proširenje, Oliver Varhelji, poručili su da Evropska unija deli tugu i bol porodice i prijatelje žrtava i preživelih u Srebrenici. Ruske snage napale su Ukrajinu sa 28 dronova Shahid iz jugoistočnog pravca, od kojih je 26 oboreno, tvrdi Kijev. Iz Moskve upozoravaju da ako rat eskalira, Evropa će se prva suočiti sa katastrofalnim posljedicama. Nastavlja se vreli talas, u sredu još toplije sa temperaturom do 38 stepeni.